I ovoga maja fočaci su se prisjetili 56 mještana Jošanice koje su 19. decembra 1992. godine zvjerski pobili pripadnici armije BiH iz Goražda. Milosti nije bilo ni za djecu ni žene. Preživjeli Jošančani razočarani su pravosudne institucije Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Umorni od svjedočenja, polako ih napušta nada da će zločinci biti kažnjeni. Zaklaću te, ubiću te, niči ili ću te ubiti. Kad odveli su onda jednu babu, jednu nevjestu i jedno dijete. I ubili su i sad da ti objasnim, ne moram te objašnjavati mjestimice, ono je Šumeno onda ubili. Nakon 4 mjeseca se i našla. Pa ja sam išla i u Trebinje sam ja išla, i u Sud sam išla u Foču. Vodna su dolazili kući me ispitivali. I u Trebinju tužilaštvo nikada nije diglo optužnicu nijedno. Šta vi mislite zbog čega? Ništa, ukle ja znam. Ja sam išla tamo, ona išao mi brat, išla ja, išao mi djeve, išla mi ona i prija. Sve smo tamo išli u Trebinju. I još uvijek je zločin nekažnjen. Pa neće nikad biti kažnjen. Ukle će biti kažnjen kad to se sve zatrpa. Ima sve to nekoga koji to krije. Ništa se nije promijenilo ni nakon što je prije 2 godine predmet Jošanica iz Trebinja proslijeđen u Sarajevo, tužilaštvu BiH. Mi ćemo biti uporni i vjerujemo u vrlo skorom vremenu dobiti informaciju, zvaničnu informaciju o sudbini ovog predmeta. Sjećanje na jošaničke žrtve tradicionalno se organizuje u maju povodom ljetnjeg Nikoljana, s obzirom da je u decembru otežan pristup spomeniku u Jošanici. Ove godine prvi put je organizovano hodočašće od Foče do spomenika, a učenici Bogoslovije izveli su i predstavu koju su nazvali Tražim pravdu za nevine žrtve. Učestvovali smo na maršu, bilo nas oko 30. Željeli smo na ovaj način također mi da skrenemo pažnju da ovo ne treba da prođe nekažnjeno. U Jošanici su u građanskom ratu stradali civili i na srpskoj i na muslimanskoj strani. Želje preživjelih su iste, da se počinioci konačno kazne.